Poštovani gledalci, dobro večer, dobrodošli u još jedan Telering. Vaš i naš večerašnji gost je, reklo bi se, vrlo težak za saradnju, ali nije tako. Teško ga je dovesti u emisiju, ne želi televiziju i ne želi pametovanje po televiziji. Od prvog je dana u SNSD-u, on je uz vlast, ali nikad na vlasti. Slavko Mitrović, dobro mi došli. Dobro večer. Kako ovo, malo mi je to čudno, toliko godina najjačoj stranci, na vlasti ste, a vi nikad u vlasti? Ja sam pravnik, to je moje zanimanje. Političar sam onoliko koliko je trebalo i koliko je moralo, da tako kažem, jer sam smatrao da nemam pravo da se izostavim iz svega što se dešavalo poslije rata i da očekujem da će neko drugi stvarati uslove da se može ovdje živjeti i raditi, da može biti situacija stabilna i da se može razvijati i Republika Srpska i Bosna i Hercegovina. Prije 4 godine kada ste bili gost, moram reći da sam juče pregledao to vaše gostovanje. Svaku riječ bi potpisao. Mogao sam i tu emisiju pustiti. Ne zato što ćete isto govoriti, nego zato što je vrlo kvalitetna. A vi niste zadovoljni? Naravno da nisam. Tada sam, čini mi se, rekao da su godine poslije rata u Bosni i Hercegovini godine koje su pojeli stranci. Sada, poslije 4 godine ove vaše prethodne emisije, mogu reći da su te 4 godine koje je pojelo političko Sarajevo. Nisu tu stranci imali velikog udjela. To ćete mi morati pojasniti. Pa, zna se šta je ta sintagma političko Sarajevo, otprilike, i mislim da se radi o jednom spletu nesretnom, prije svega, ne samo politike, nego i medija, i akademske zajednice, i vjerske zajednice. I mislim da je to Sarajevo, nažalost, neizlječivo bolesno u tom svom autizmu, u toj svojoj blindiranoj pameti i želji da dominiraju cijelom Bosnom i Hercegovinom i nad Srbima i nad Hrvatima. Po principu, mi smo žrtva, mora nama sve da pripadne. Taj status bošnjačke žrtve svojevremeno je Sulejman Tihić rekao, vrijeme je da radimo, a ne da se krijemo iza toga da smo žrtve. 2008. godine. Nije slavno završio. Nažalost, čovjek je umro, ali nije u stranci završio. Smijenjen je, čini mi se. Da, Sulejman Tihić je bio čovjek sa kojim se moglo razgovarati. I mada imao razloga za određenu gorčinu, da tako kažem, nikad se to nije primjećivalo u razgovorima, nego uvijek prevladala želja da se razgovara i dogovara. Vjerovatno zato i nije smatran posebno uspješnim. Prije nego što krenemo na aktuelne stvari, kada biste se vi kao Slavko Mitrović, pravnik, čovjek koji je pisao akta SNSD-a i svega ostalog, vratili unazad, dajte mi neku retrospektivu. Je li to stranka koju ste zamišljali, stvarali, željeli? Vi ste rekli da je vaš politički put jako širok, vaša linija politička. Na toj liniji jeste li iskakali, jeste li ispunili obećanja naroda? Je li to to? Ja sam rekao da sam ja u SNSD-u zbog onoga nezavisni, a da se socijaldemokratija podrazumijeva. Moj princip rada i djelovanja u SNSD-u uvijek je bio takav da imam stav i da ga mogu slobodno reći bilo kome. I nisam zazirao da to i kažem. I moji stranački drugovi znaju da je to tako često bilo. Kod nekih možda čak nisam ni omiljen, ali to me posebno ne muči. Jednostavno, ono sve što smo zamišljali te 96. godine kad je osnivan SNSD, tada kao stranka nezavisnih socijaldemokrata, i što je bilo zapisano u osnivačkom aktu i sudskom rješenju registracije SNSD-a, stoji da će se SNSD zalagati i boriti za Dejtonski mirovni sporazum. Dobro. Zbog toga smo bili proglašavani kod jednog dijela srpskih stranaka, pogotovo kod SDS-a i radikala, izdajnicima, zato što smo to jasno rekli. I mi smo konzistentni u svemu tome. Moja ambicija nije bila da ostanem ovoliko dugo, da tako kažem, na sceni, jer sam ja te 96. godine zamišljao da će SNSD ući u vlast 2002. godine, a da ću ja do tada dati svoj doprinos u kreiranju politika, strategija, dokumenata, organizovanje i svega ostalog, i da ću te 2002. godine, kada se lokomotiva već postavi na tračnice i kolosijek,
iskočiti iz voza i pozdraviti svoje stranačke drugove i reći idite sad bez mene, dosta je. Mm-hmm. Znači, promašio sam za 20 godina. Mm-hmm. Umjesto 2002. godine, otprilike izlazim evo sada 2022. godine, jer sam sada u dobroj mjeri van tih stranačkih tokova, ne samo van operativnih, jer od toga sam već odavno, ali van tih stranačkih tokova, bez obzira što sam formalno u još i nekim institucijama i organima, ali to više ne zahtijeva moje takvo angažovanje kako je nekada bilo. A ova linija, ovaj put SNSD-a? Put SNSD-a je dovoljno širok da se u njemu mogu svi naći. To je pokazalo se. SNSD je jedina stranka, rekao bih, na Balkanu koja se uvijek ukrupnjavala i koja je sebi privlačila mnoge i ljude i pojedince pa i političke stranke, jer im je davala priliku da se mogu iskazati inicijativu, mogućnost mjesta, funkcije, kandidovanje i sve to. I to naravno najviše zahvaljujući Miloradu Dodiku koji je to veoma dobro prepoznavao. Taj glavni tok SNSD-a je dovoljno širok da u njemu se mogu svi naći i da mogu politički djelovati. Zbog toga je SNSD konačno pobjeđivao do sad 9 puta uzastopno na izborima. Da ne kažem šta će biti 10. put. Mm-hmm. Do šta će biti? Pa, to je manje više poznato jer narod kad izlazi na izbore uvijek bira onoga ko će mu obezbijediti određenu stabilnost. Mir se tako isto tako podrazumijeva, koji ima jasne programe i vizije razvoja i koji ima rezultate. A SNSD i njegovi koalicijani partneri svih ovih godina od 2006. godine imaju itekako dobre rezultate. Šta će biti zadatak buduće vlasti, o tome malo kasnije? Rekli ste da 96. godine formiranjem SNSD-a da ste rekli da ćete poštovati Dejtonski sporazum. Čini mi se Nezavisna Republika Srpska u okviru Dejtonske Bosne i Hercegovine. Tad vas opozicija, odnosno tadašnja pozicija u Republici Srpskoj, nije razumjela. Danas isto to govorite, ali vas ne razumije političko Sarajevo. Ani stranci, Boga. Da vas ispravim, nije bila Nezavisna Republika Srpska, nego Samostalna Republika Srpska, da, u Dejtonskoj Bosni i Hercegovini. Oprostite, ali da, to je, malo sam ja odšao naprijed. To je zapravo bilo i legitimno i legalno. Nažalost, Bosna i Hercegovina je postala antidejtonska. I to vrlo brzo, već nakon 1997. godine od uvođenja takozvanih bonskih ovlaštenja, koja nisu nikakva ovlaštenja, nego to izmišljotina koja se uspješno je održala sve ove godine. Tako da je to neka situacija koja je dovela do toga da SNSD nije bio u poziciji da može da ostvari sve svoje zamisli. Ali najvećim dijelom, i to je ono što se uspjelo, da Republika Srpska ne bude izbrisana gumicom. Mm-hmm. Interesantna priča o brisanju Republike Srpske gumicom, gdje ste vi bili svjedok jednog događaja, pa ga vi ispričajte. Da, izbor prve Dodikove vlade 18. januara 1998. godine bio je neophodan preokret kada je u pitanju sudbina Republike Srpske i rekao bi srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Naime, izborom te vlade prekinuta je dominacija SDS-a koji je u početku krize u Bosni i Hercegovini rata bio više narodni pokret nego što je bio profilisana politička stranka. I naravno, kako rat ide, onda su se natovarile hipoteke i to je SDS teško nosio. I zato je ovaj preokret izbor Milorada Dodika prvi put 1998. godine značio mnogo za Republiku Srpsku. A kad kažemo ovo izbrisani gumicom, to je bilo možda 1999. godine. Jadranko Prlić, sadašnji ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine, bio je u Banja Luci i ja sam bio prisutan tom neformalnom razgovoru. Tada je Prlić rekao, nemojte me pogrešno razumjeti, ja ne mogu da kažem da volim Republiku Srpsku. Ali da nije bilo ovog momka i pritom prstom pokazuje na Dodika, Republika Srpska bi bila izbrisana gumicom. Zato su smišljena bonska ovlaštenja. Ko bi je trebao izbrisati gumicom? I radili se još uvijek na tom brisanju? Pa to je ona takozvana međunarodna zajednica i jedna floskula koja zapravo ništa ne znači. Jer međunarodna zajednica niti je organ, niti počiva na nekim aktima, pravilima svog djelovanja, nego se njeno djelovanje i pravila zmišljaju, spremaju, mijenjaju onako kako to nekom odgovara zapravo zapadnom dijelu te takozvane međunarodne zajednice. I naravno to nikad nije prestalo i rekao bih sada da je ova ukrajinska kriza dovela do toga da su neki u međunarodnoj zajednici, a Boga mi Bošnjaci, sada smatraju da je to sad došlo vrijeme sad ili nikad. Mm-hmm. Sad ili nikad, zašto? Pa za brisanje Republike Srpske ja bih rekao nikad.
Aha. A ni sad, ni nikad. Gospodine Mitroviću, šta je danas Bosna i Hercegovina? Prošli put sam rekao, i to je možda ponajbolja definicija Bosne i Hercegovine, da je to geografski prostor sa međunarodno priznatim granicama. Dobro. Bosna i Hercegovina nije država, jer da je država, onda bi u svom nazivu nosila oznaku Republika, Federacija, Konfederacija, Kneževina, Kraljevina, bilo šta. Ona nosi naziv Bosna i Hercegovina. Tako se je mogla zvati isto tako, idim i dođim jer zvrda zdola, jer Bosna i Hercegovina zapravo nije država u klasičnom ustavnopravnom obliku. Uh-huh. I ona je po zamisli američkih pregovarača u pripremi Dejtonske konferencije trebala da bude država u pokušaju. I to je Sandy Berger jasno napisao u julu 1995. godine. Rekao je tada da ako Bošnjaci ne mogu da ubijede Srbe, da ostanu zajedno sa njima u Bosni i Hercegovini, onda Srbima treba dozvoliti referendum o nezavisnosti po uzoru na čehoslovački model. Bosna i Hercegovina nema teritoriju, jer to bi podrazumijevalo da je to protivno zakonima matematike, jer 49 i 51 su 100%. Jeste, ali Ustavni zakon donosi neke druge odredbe, Ustavni sud donosi neke zakone, neke druge odredbe o imovini i Republike Srpske i Federacije. Ali hajde malo, i to možemo malo kasnije. Ko vlada ovom državom uopšte? Pa reklo bi se da u Republici Srpskoj zna se ko vlada i Republika Srpska ima konstituisane svoje organe, svoje institucije. Vi ste pravni, gospodine Mitroviću. Iz tog aspekta Republici Srpskoj je puno lakše nego federacije, je li tako? Naravno. Zbog ustrojstva vlasti. Naravno, jer Republika Srpska je centralizovan entitet, državotvorni entitet u Bosni i Hercegovini, a federacija, kao što samo ime kaže, federacija kantona. I vlast se dijeli između nivoa federacije i vlasti u kantonima. I to je sad ta neka struktura koja treba da na nivou Bosne i Hercegovine dovede do toga da je Bosna i Hercegovina zapravo konfederacija. I to je zapravo ustavna definicija, nenapisana istina, ali to je nešto što se podrazumijeva da ako je to sastav federacije i Republike Srpske, da ne može to biti ni federacija, nego mora biti konfederacija. U Dejtonu Republika Bosna i Hercegovina ima neka nasljedstva, odnosno današnja Bosna i Hercegovina ima nasljedstva neka od Republike Bosne i Hercegovine. Odnosno ono što je, kako tamo se kaže, parafrazirat ću pošto nisam pravnik, ono što nije dogovorno da uzima nešto iz Republike Bosne i Hercegovine. Šta to znači? Znači li to da ipak entiteti po Dejtonu nemaju moć, kako vi govorite, i šta su nadležnosti koje ste vi prenijeli na državu, jeste li smanjili moć Republike Srpske? Pa što se tiče prenosa nadležnosti, Republika Srpska, rekao bih, nije ništa prenijela na Bosnu i Hercegovinu. To su prenijeli ti međunarodni predstavnici, nešto je prenio Ustavni sud. Mnoge stvari su bile pod pritiskom one koji su formalno izglasane u predstavničkom domu na nivou Bosne i Hercegovine. Ali Republika Srpska, rekao bi, svojom voljom teško da je išta prenijela. Osim toga, sve te prenesene nadležnosti nisu doživjele da budu sadržane u Ustavu Bosne i Hercegovine. Dok nisu u Ustavu Bosne i Hercegovine, one su privremene, neustavne i vjerovatno neće moći da opstanu. To ćete im pojasniti odmah posle prvog bloka reklamnih poruka. Vidimo se za koji minut. Evo nas nazad, Slavko Mitrović je vaš i naš gost. Evo kažem, to ćete mi pojasniti. Naš ustav nije mijenjan, donesen je u Dejtonu, s tačkama kako jesu. Nikada ništa u njemu nije promijenjeno. Osim znači, Brčkog. Osim Brčkog, da. I to je pod pritiskom usvojeno, ali dobro, usvojeno je. Znači li to da sve ovo što je se događalo od Dejtona na ovamo, ništa ne vrijedi, ništa ne važi? Znači, bez obzira na neke odluke Ustavnog suda koje su potvrđivale nametnute zakone od strane visokih predstavnika, od kojih je, recimo, jedno od najviše razarajući je bio zakon o sudu Bosne i Hercegovine i zakon o tužilaštu Bosne i Hercegovine koje je nametno visoki predstavnik. I zapravo, kad pogledate svu tu situaciju, to nije moguće da opstane. Zato što nije promijenjen Ustav Bosne i Hercegovine. Ima čak jedna odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine gdje je traženo da se Ustavni sud izjasni o sporazumu između dva entiteta.
u obrazloženju odbijanja Ustavni sud Bosne i Hercegovine rekao da se Ustavni sud ne može izjašnjavati o sporazumima entiteta jer oni nisu Ustav Bosne i Hercegovine. Time je sve rečeno. Ako nema, ne postoji ustavni osnov, bilo da je to u izvornom tekstu Ustava Bosne i Hercegovine iz Daytona, bilo je to da je naknadno dopunjeno, sve što je mimo Ustava zapravo je neustavno. Bosna i Hercegovina, po Ustavu Bosne i Hercegovine, ima nadležnost da donosi propise vrlo ograničeno, samo u tri slučaja. To su, gdje kaže u članu 3, mislim, regulisanje statusa imigracije, azila, regulisanje međuentitetskog saobraćaja i izborni zakon. A izborni zakon može da Bosna i Hercegovina, da se na nivou Bosne i Hercegovine donese samo prilikom izbora članova predsjedništva Bosne i Hercegovine i članova predstavničkog doma na nivou Bosne i Hercegovine. Izborni zakon Bosne i Hercegovine sadašnji je uzurpirao nadležnost entiteta da donose i regulišu zakone o izboru delegata u Dom naroda na nivou Bosne i Hercegovine i da organizuju i raspisuju i regulišu lokalne izbore na nivou Bosne i Hercegovine. Znači, to su dvije uzurpirane nadležnosti koje sadržane u donošenju. Lokalne izbore bi trebali entiteti raspisati po vama, jel? Za lokalne izbore entiteti, a entitetske skupštine, parlamenti treba da izvrše izbor delegata. Osim toga, kad se često se govori parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, predsjednički dom Bosne i Hercegovine, dom naroda Bosne i Hercegovine, savjet ministara Bosne i Hercegovine, Ustav to ne postoji. Ustav Bosne... Gospodin Dimitrović, ali zašto taj Dayton, kojeg vi jako dobro znate i vjerujem da ste, ajte, neću da podcijenim nikoga, ali jako ga dobro znate. Zašto se on tumači na različite naselja u Mostaru, Banja Luci i u Sarajevu? Svako vjerojatno tumači svog interesa i to je donekle i ljudski razumljivo. Pa onda švedski sto bude, uzma što mu treba, jel ili? Pazite, za tumačenje, recimo, Daytonskog sporazuma, pogotovo Ustava Bosne i Hercegovine, ne treba čak, rekao bih, ni pravničko znanje. Dovoljna je pismenost i zdrav razum. Sve ono što piše Ustav Bosne i Hercegovine je jasno i razumljivo. I zapravo bi trebalo da bude nešto što je prevodio. I ta Bosna i Hercegovina, Daytonska Bosna i Hercegovina, trebala je da doprinese da ne samo da se zaustavi rat, nego da se kroz odmicanje od rata, kroz sticanje zajedničkog pomirenja, povjerenja, grade institucije Bosne i Hercegovine koje će biti rezultat potrebe interesa svih u Bosni i Hercegovini. Znači i entiteta, i federacije, i kantona u federaciji. Nažalost, ispalo je potpuno suprotno i stvarano je godinama jedna antidejtonska Bosna i Hercegovina za koju se sad pokazuje da ne može da funkcioniše i sve gore je stanje. Gospodine Dimitrović, po Ženevskoj konvenciji ambasadori zemalja, bilo koji zemalja, bilo gdje u svijetu, ne mogu i ne smiju da se miješaju u unutrašnje političke odnose države u kojoj sjede. Je li tako? Bečka konvencija. Bečka, pardon. Eto, nisam pravnik, pao bi na ispitu. Znači li to kada bi, ne znam, ambasador, recimo Srbije ili Hrvatske u Americi, miješao se u unutrašnje političke odnose Amerike da bi dobio izgon iz tog trenutka? To jedno, a drugo, kod nas ambasadori ovdje vladaju ovom državom, zato sam vas pitao kao vlada, i miješaju se u sve, kao margarin. Naravno da po Bečkoj konvenciji o diplomatskim odnosima, diplomatski predstavnici koji su akreditovani u jednoj zemlji, član 41, zabranjuje izričito da se ne smiju miješati unutrašnje stvari te zemlje. Ovdje imamo tu popularno nazvanu ambasadarokratiju, da tako kažem. I često je to stavovi ambasadora koji čak nemaju puno veze sa njihovim centralama. Jer Bosna i Hercegovina je dugo vremena poslije rata bila skrajnuta na svu sreću sa tih naslovnih strana svjetskih medija. Sad se u zadnje vrijeme pojavila malo više i malo, da kažem ponovo, tako da su ovdje ambasadori nikom ne odgovarajući smišljali određene stvari koje su, rekao bi, čak bile namjerne i da su to bila pakost da Bosna i Hercegovina ne može da se stabilizuje i da se narodi, njegovi politički predstavnici u Bosni i Hercegovini ne mogu da dogovore i ne mogu da provedu ono što je dogovoreno. U prošloj emisiji prije 4 godine ste rekli Dodik ide u Sarajevo da se dogovara. Od tog dogovora nije bilo ništa. Ko je za to kriv? Zašto se niko ni s kim u ovoj državi ne dogovara? A nakon toga odmah mi nastavite priču o tome. Jer znaju i naši gledalci, ali zato to treba ponavljati svaki dan. Kako se bira visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini? Visoki predstavnik se bira
po aneksu 10 Dejtonskog sporazuma koji su potpisale Republika Bosna i Hercegovina, koja je formalno ukinuta u Dejtonu, nikad nije stvarno ni postojala kao država, potpisali su Republika Srpska i Federacija Bosne i Hercegovine. I samo te strane mogle su da zatraže po aneksu 10 da bude imenovan visoki predstavnik koji će im pomoći u koordinaciji primjeni Dejtonskog sporazuma, znači nikakva izvršna ovlaštenja strane. Da se imenuje visoki predstavnik u jednini. Ne kaže da se imenuju visoki predstavnici koji će pomagati stranama i tako. Ako nema zahtjeva strana, a u ovom slučaju kad je riječ poslije Incka, Republika Srpska, odnosno njena Narodna skupština, izrečito rekla da se protivi imenovanju bilo kog novog visokog predstavnika, pa samim tim i ovoga koji se lažno predstavlja. Ako toga nema, onda ne može čak ni Savjet bezbjednosti da izabere, odnosno potvrdi imenovanje visokog predstavnika. Jer Savjet bezbjednosti je tek drugi stepenik. Prvi stepenik su strane. Ako nema saglasnosti strana, nema visokog predstavnika. A ovdje niti ima saglasnosti strana, niti ima Savjeta bezbjednosti. Ja mislim da kada je u pitanju visoki predstavnik, nikada strane u Bosni i Hercegovini, mislim, entitete nisu tražile neko imenovanje. Neko ih je imenovao. Ali kako tako je ta pravna procedura ispoštovana do Incka? Nisu se protivile strane. Da. Kako tako je ispoštovana do Incka? Šta je sa Schmidtom? Schmidt je čudna pojava. On je čak njegovo moguće imenovanje bilo predmet razmatranja na Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Mislim da je to bilo 27. jula prošle godine. Tada su Rusija i Kina predložile da se Christian Schmidt imenuje za visokog predstavnika sa mandatom od godinu dana i bez primjene bonskih ovlaštenja. I naravno, Rusija i Kina su glasale za to. Znači, taj Christian Schmidt je dobio ta dva glasa u Savjetu bezbjednosti pod ovim uslovima. A 13 ostalih članica Savjeta bezbjednosti, među kojima Amerika, Velika Britanija, Francuska i ove nestalne članice, one su bile uzdržane. Znači, visoki predstavnik Christian Schmidt nije imenovan u Savjetu bezbjednosti. Čak naprotiv, odbijeno je imenovanje Christiana Schmidta za visokog predstavnika. I on nema nikakav ni legitimitet, ni legalitet. Republika Srpska nije imala sreće ni sa jednim visokim predstavnikom od početka. Pa Karl Bildt je dosta držao se onoga što je zapisano u aneksu 10 i generalno u Dejtonskom sporazumu. Poslije njega su dolazili ljudi koji su nasilno mijenjali, čak se time hvalili, poput Pedi Ajdauna, jednog klasičnog kriminalca koji se hvalio kako je on kršio zapravo Dejtonski sporazum i kako je mijenjao strukturu Bosne i Hercegovine. I većina ovih drugih, da tako kažem, Miroslav Lajčak je rekao, bi shvatio na vrijeme te sve Sarajevske i Durme i on je jednostavno otišao i nije htio da povukao se i rekao, ja neću da vam uzam mrtvo konje. Kod nekih od ovih visokih predstavnika pojavljuje se naknadna pamet, pa tako sad imamo izjave Wolfganga Petrića, pa čak i Karla Bildta, koji se zalažu da Bosna i Hercegovina kao složena država, da treba da počiva na unutrašnjem dogovoru, da je vrijeme da se međunarodna zajednica odmakne, da omogući Bosni i Hercegovini da može da krene, da prodiše drugim riječima. Ali to je nešto što se ne čuje u ovim mnogim predstavnicama. Osim toga, rekao bi da je Valentin Incko bio najpametniji visoki predstavnik. On cijelo vrijeme, a najduže bio od 2009. do 2021. godine, 12 godina, uglavnom nije radio ništa jer je shvatio. Pošto je to 2007. godine, to je bio drugi moment, druga Dodikova vlada, kada smo se oduprli aktima visokog predstavnika i OHR-a i to je udarac od koga se OHR više nikad nije oporavio. Incko je toga bio svjestan i zato je čekao zadnje dane svog mandata i vjerojatno je to dobro unovčio što ovim 12-godišnjim mandatom i visokom platom, a onda kako se priča i određenim još dodatnim stvarima, da nametne onaj zakon koji dodatno razara Bosnu i Hercegovini. To je onaj zakon o zabrani negiranja genocida, kako se to popularno kaže. Imao neki dugačak naslov, ali nebitno. Ali, recimo, i sa Petrićem se dogodila sjeća kadrova tada u SDS-u iz Republike Srpske. Je li visoki predstavnik ona gumica o kojoj vi govorite? On je vrh gumice. I on je zapravo neko bio koji je to izvršavao. I kad su vidjeli poslije 2007. da to više tako ne ide, onda su aktivirali Ustavni sud Bosne i Hercegovine sa trojicom stranaca. Ustavni sud ima 9 članova, trojica stranaca i po 2
predstavnika, da kažem, konstitutivnih naroda, dva Srbina, dva Bošnjaka, dva Hrvata. I preglasavanjem prostim u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine zapravo nametane su određene stvari. Sad imamo na dijelu da Republika Srpska nema pravo na poljoprivredno zemljište, nema pravo na vode, nema mnogo toga. Iako Bosna i Hercegovina nema pravo na to. Bosna i Hercegovina 49-51. Sve pripada entitetima. Sva imovina pripada entitetima na teritoriji entiteta. Bosna i Hercegovina može imati imovinu u inostranstvu i to je ono što se po zakonu o sukcesiji naslijedila, odnosno sporazum o sukcesiji od bivše SFRJ. I može imati na teritoriji entiteta ono što kupi od entiteta ili što im entiteti daju i prepuste. Sve drugo pripada entitetima i to je ono što je ustavna kategorija i to je neoboriva činjenica. Znači, ne piše tamo da se zemljište, šume, vode u Republici Srpskoj su na korištenju entiteta, nego su vlasništvo entiteta. Pa ne može ni da piše, jer je u Daytonu Richard Holbrook, članovima delegacije, mislim da su bili Ivo Komšić i Miro Lazović, kad su oni nešto bunili, on im je rekao mi možemo praviti Bosnu i Hercegovinu samo izvlačeći nadležnosti iz entiteta da bi mogli da formiramo neke nadležnosti na nivou Bosne i Hercegovine da bi ona funkcionisala kako tako. Znači, iz entiteta su uzimali nadležnosti. Jer entiteti su zapravo države koje su otišle u Dayton. Ja bih podsjetio da je Ustavni sud Republike Bosne i Hercegovine u oktobru 1992. godine donio odluku kojim se ukida Republika Srpska. Donio odluku kojim se ukida Ustav Republike Srpske. Znači, 1992. godine. Cijelo vrijeme od 1992. godine pa do 1995. svo vrijeme i naravno u Daytonu Republika Srpska je postojala. Što znači da nije postojala Republika Bosne i Hercegovine i 1992. godine. Jer da je postojala, onda ne bi mogla postojati Republika Srpska koji je Ustavni sud te Republike Bosne i Hercegovine navodno ukinuo. Republika Srpska je bio subjekt i u Daytonu nije Republika Srpska dobila neka prava. Njena prava su samo potvrđena u Daytonu. Ono što je već bilo na dijelu, da je Republika Srpska imala svoju zakonodavnu, izvršnu i sudsku vlast i naravno teritoriju gdje je onaj dio kojim je Republika Srpska imala u ratu. Vratimo se na priču o Schmidtu. Zašto to govorim? Dok mi ovu emisiju snimamo, zasjeda Skupština Republike Srpske. Zašto Milorad Dodik je tražio vitalni nacionalni interes i nije dozvolio agreman njemačkom veleposlaniku u Sarajevu? Vitalni entitetski interes, jer vitalni nacionalni interes je u Domu naroda na nivou Bosne i Hercegovine. Ispravite vi mene, nemam namjeru pravo polagati. Neposredan povod za to odbijanje Milorada Dodika u predsjedništvu da glasa za agreman, a predsjedništvo je jedino nadležno za spoljnu politiku po Ustavu Bosne i Hercegovine, znači nije Ministarstvo spoljnih poslova, ponajmanje Visera Turković. Dodik se protivio. Bila je povod i rezolucija Bundestaga koja je donesena 8. jula ove godine, koja je skup netačnosti, proizvoljnosti, oholosti i bezobrazluka. Aj ponovite to. Mogu li dodati još sve na to? Može. Zapravo, samo bi sve to najbolje obličio hrvatski predsjednik Zoran Milanović, koji je to nazvao svinjarijom iz Berlina. I to je nešto zapravo što je rezultat, rekao bih, podvale i neznanja. Oni koji su pripremali tu rezoluciju, a mi znamo da je porijeklom Bošnjak spremao tu rezoluciju u Bundestagu, da je ogromna većina poslanika u Bundestagu ne zna uopšte o čemu se radi, da je podlegla mnogim stereotipima koji su još iz onih ratnih vremena i da je izglasala jednu rezoluciju koju ni pas maslom ne pojao. Tvrdite da ta rezolucija Bundestaga je antiustavna u Bosni i Hercegovini i da ruši Dejtonski mirovni sporazum, odnosno Ustav Bosne i Hercegovine? Pa između ostalog, tamo stoji da je Ustav Bosne i Hercegovine nedemokratski, kako kažu oni djelimično, da se mora napustiti koncept legitimnog predstavljanja, da se mora koncipirati vlast i sarađivati, oni će u buduće sarađivati sa civilnim društvom i prodemokratskim stranama, što je sve protivno Ustavu Bosne i Hercegovine. Na njihovu žalost Ustav Bosne i Hercegovine je međunarodno pravo, međunarodno pravni dokument. I oni ne ruše jedan unutrašnji akt Bosne i Hercegovine, nego ruše međunarodno pravo. Mnogi od njih ne znaju zašto su zapravo glasali,
ali su se sad našli u nebranom grožđu jer je ovaj imenovani ambasador koji nije dobio agreman, on se našao u situaciji da zapravo ni kriv ni dužan ima posljedice od onoga što je zapisano u rezoluciji Bundestaga. A samo da kažem da je ta rezolucija Bundestaga, sad ne mogu se sjetiti tačno te formulacije, da je rečeno da otprilike Evropska unija i Njemačka stoje iza obećanja o prepoznatljivoj mogućnosti pristupanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. Mm-hmm. Može li biti šta relativnije? Može. I bljutavije. Može, ono, ja sam vam rekao, to je ono, odeš, kad je u pitanju Evropska unija. Odeš dijete pred slasičanu da vidim kako druga djeca jedu sladoled. A ono što Evropska unija nudi Bosni i Hercegovini, to su šarena stakalica i ogledalica. Ja sam često u nekim tekstovima koje sam pisao u zadnjih 10-15 godina koristio jednu sintagmu koja kaže Evropa je riječ koja laže. To je izrekao francuski sociolog Edgar Morin, mislim da je još uvijek živa, mada je u dubokoj starosti, nakon Drugog svjetskog rata, nakon pobjede nad fašizmom, kada su bila iznevjerena i nadanje i očekivanja Evropljana da će Evropa krenuti jednim putevima i saradnje i ravnopravnost. To se, nažalost, nije desilo. A nije se desilo ni u našem slučaju, jer Evropa cijelo vrijeme odlaže da Bosna i Hercegovina da kandidatski status, jer je to sasvim jasno da se poslije tog kandidatskog statusa ne bi mogli ništa više da ponude. Inače, mislim da Bosna i Hercegovina i niko više neće nikada ući u Evropsku uniju. I nije to nikakva tragedija. Kažete Bosna i Hercegovina i niko više neće ući u Evropsku uniju, znači nema ni Srbije, ni Turske, ni... Ne, ne. Evropska unija više nije sposobna. Da. Nije sposobna da uopšte funkcioniše ni na ovaj način sada. I jasno je rečeno više puta da će se morati prvo desiti unutrašnja transformacija i reforme u Evropskoj uniji. A osim toga, koliko znam, mislim da su u Francuskoj i Holandiji predviđeni referendum i stanovništva njihovoga o eventualnom prijemu novih članova. Mm-hmm. Naravno da oni nikad ne bi izglasali tako nešto na referendum. Hmm. Ali i vi ste kao čovjek koji je, evo, živite ovdje, rođeni ste do duše u distriktu. Brčkom, ne distriktu, ja ne volim nije to. Bio tad, nije bio tad distrikt. Ja i danas govorim Brčko. I vi ste protiv ulaska u Europsku uniju inače? Nisam ja protiv ulaska. Ja sam za ono što... Realista ste, jel? Da, što bi trebalo zapravo da budu te navodne neke evropske vrijednosti. Pitanje je ono koliko su evropske, ali to je ono što bi trebalo da važi u svakoj državi bez obzira da li je ona članica Evropske unije ili nije. To su naravno i vladavina prava i pravna država i ekonomske mogućnosti, razvoj i podsticanje individualnih stvari, zaštita kolektivnih prava, zaštita i onoga što se zove identitet i naravno suverenost i naroda i država. Nažalost, u Evropskoj uniji se dosta toga odmaklo i ostala je samo priča da je Evropska unija najuspješniji, najbolji projekat ikada u civilizaciji koja je tako dalje. Zapravo, to je samo priča, pitanje koliko je šuplje. Pošto vi analizirate argumentovano te stvari, šta je onda budućnost ove države? Pa ja bih mogao da govorim lakše o budućnosti Republike Srpske. To ste me, čini mi se, i prošli put pitali prije 4 godine. I o tom godine. Ću vas da. Pitati, ali nakon svega ovog izrečenog, poslije ove ambasadorokratije, visokih predstavnika, Daytona koji se ruši i ovako i onako, šta je budućnost ove zemlje? Bosna i Hercegovina se raspada i to je nepovratan proces. I on je krenuo u ove zadnje 4 godine jer je zapravo ogoljena ta suština te antidejtonske Bosne i Hercegovine, pogotovo u preglasavanju u predsjedništu kada su ova dva Ljiljana, jedan zlatni, jedan olovni, preglasavali Dodika. I naravno Bisera Turković, ministarstvo spoljnih poslova koje nije vodilo spoljnu politiku Bosne i Hercegovine, zato nije ni ovlašteno, nego je radilo sve kontra ustava i kontra interesa Srba, a ponekad i Hrvata. I to je jednostavno, ta Bosna i Hercegovina više nema budućnosti. Rekao bih da su izbori 2018. godine, tad smo i razgovarali na tu temu, bila posljednja šansa da Bosna i Hercegovina opstane. Ona se raspada i taj raspad je faktički, da li će se desiti formalni raspad Bosne i Hercegovine, nije toliko bitno, ali nije u pitanju nikakva secesija i niko ne može optužiti Republiku Srpsku da preduzima jedan korak i da je jedan organ donio bilo kakvu odluku o secesiji. Bosna i Hercegovina se raspada samo od sebe. Ovakav, po vama, što ste rekli da se raspada, da li je to dobro za Republiku Srpsku?
Pa Republika Srpska je, pogotovo u prvim posljeratnim godinama, pokušavala, imala dobre namjere. Ponekad smo bili čak i naivni, prihvatajući neka rješenja, nadajući se da će to biti djelotvornije, da će se Bosna i Hercegovina odmaknuti od nekih stvari, a zapravo onda se na kraju pokazalo da je to sve bilo u funkciji toga da Bošnjaci postanu dominantni u Bosni i Hercegovini. I rekao bi da je ta priča o pravima Bošnjaka, a ne pravima drugih, zapravo sada došla potpuno na vidjelo i da je potpuno ogoljena. Jer ako dođete u situaciju da se traže ona prava, kako je to zapisao Alije Izetbegović u svojoj islamskoj deklaraciji, gdje je rekao, dok Bošnjaci, odnosno muslimani, dok su manjina, treba da se prilagođavaju, da budu tolerantni prema drugima i tako. A kad postanu većina, onda naravno ide islamska država. Mm-hmm. I to je sad današnja priča o toj takozvanoj građanskoj državi po principu jedan čovjek, jedan glas. U više nacionalnim državama koje su imale skori građanski rat i građanski ratovi za sebe u cijelom 20. vijeku, zapravo to je poziv na rat. Jer jedan čovjek, jedan glas zapravo znači da vi uskraćujete pravo konstitutivnim narodima, u ovom slučaju Srbima i Hrvatima, da imaju ona prava koji su im garantovana međunarodnim pravom. Ne znam jeste li čuli za izjavu Bakira Izetbegovića, čini mi se da je izrekao u parlamentu kada je tražena ostavka Bisere Turković, koji je rekao nikada ona nije radila sama. Time je direktno priznao da radi za stranku. I druga njegova izjava koja je bila u Zenici, čini mi se, na ovim izbornim skupovima, kada je rekao oduzeli smo im centralnu izbornu komisiju. Dvije stvari, mogu ih nabrojati 15. Ali je evidentno da Bakir Izetbegović provodi za svoj narod dobru politiku. Onda on ispunjava ono što je Alija Izetbegović napisao u islamskoj deklaraciji. To je može nekom se učiniti da je dobra politika, ali to je samo na izgled. Ima i ova jedna izjava Bakira Izetbegovića. Prije bih umro nego što bi dozvolio da genocidaši zavladaju jednim dijelom teritorije Bosne i Hercegovine. Mm-hmm. Što je rekao da pravoslavni sveštenici trebaju popravljati narod. Jel? Da. Šta Bakir ima sa Republikom Srpskom? Je li on nekada bio kandidat na izborima u Republici Srpskoj? Ovdje ima veliki postotak Bošnjaka u Republici Srpskoj u odnosu na Srbe u federaciji. Naravno, ali ti Bošnjaci, koliko znam, nikad nisu ni bili u prilici da glasaju ni za Bakira Izetbegovića. Ako su glasali za predstavnika SDA, oni su imali određenu kvotu u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Bakir nema ništa sa Republikom Srpskom i nema nikakvih prava, apsolutno. Ali on time samo pokazuje zapravo šta su namjere. I kad slušate ne samo Bakira Izetbegovića, nego i te druge bošnjačke prvake, u njih naravno računam i Željka Komšića i sve ove druge redom, nekad se čini da se ponašaju idiotski. Jel vi mislite da su oni idioti? Ne mislim. Ne mislim ni ja. Ali sve što su radili svih ovih godina, pogotovo u zadnjih 10-15 godina, bilo kontraproduktivno od onoga za što su oni zalagali. Oni hoće da nametnu svoju volju i Srbima i Hrvatima. I to na takav jedan ponižavajući način da je to nevjerojatno. I znaju kakve će to efekte da izazove i kod Srba i Hrvata. I oni upravo računaju na te reakcije i znaju da to vodi raspadu Bosne i Hercegovine. I oni su zapravo, čini mi se, u toj nekoj ne samo podsvijesti, nego i svijesti, željni toga da se Bosna i Hercegovina raspadne, odnosno da funkcioniše na principu tri entiteta, da bi oni mogli dalje optuživati i Srbe i Hrvate, da su pored toga što su izvršili agresiju na njih, da su genocid izvršili, da su etničko očišćenje, da bi oni bili sad krivi za raspad te međunarodno priznate Bosne i Hercegovine. Vi govorite o raspadu, ali izjave iz političkog Sarajeva dolaze ovako. Srbi mogu otići iz ove države, i to je jedna od izjava, mogu otići iz ove države i ponijeti zemlje koliko im je na cipelama. Da ne kažem o pancima. To su priglupe izjave i oni zapravo ponavljaju riječi koje Stipe Mesić svojevremeno govorio za Srbe u Hrvatskoj. Uh-huh. Nažalost, Srbi u Hrvatskoj su konstelacijom i tadašnjim vremenom izgubili dosta što svojom, što tuđom krivicom. Izgubljeno je, rekao bih, 1000 godina srpske istorije u Hrvatskoj i to će se završiti za neki period, ali će to biti sljedećih 50 godina, nebitno je. Sa Srbima u Bosni i Hercegovini to se neće desiti zato što imaju Republiku Srpsku koja je verifikovana međunarodnim sporazumom i pošto se promijenila konstelacija odnosa u svijetu. Svijet više nije unipolaran, on je multipolaran sa različitim interesima i osim toga došlo su u situaciju da i mnoge članice, pa čak evo i Evropske unije, da ne kažem svjetske zajednice, vraćaju se onom što su izvorne vrijednosti svake države, svakog društva i rekao bi svakog naroda. Identitet i suverenost.
I to je ono na čemu će Republika Srpska potpuno legitimno i legalno insistirati u narednom periodu, mnogo više nego što je to do sada bilo. Zašto se onda takve politike Republike Srpske plaši političko Sarajevo? Da li se plaši ili ne, nije bitno. Politike se ne treba plašiti. Zašto priča o tome kako Republika Srpska želi da se pripoji Srbiji? Dakle, ne samostalna, ne nezavisna, nego da se pripoji Srbiji. U tim nekim izjavama različitih političara, pa i onih iz Republike Srpske, naravno, kad dođete u klinč na javnoj sceni, pa jedni govore jedno, onda govore drugi, onda se te neke stvari radikalizuju nepotrebno. To je ono naduravanje kao dva jarca na brvnu. Ali zapravo to nije realno, niti je potrebno. Ja smatram da je Dejtonska Bosna i Hercegovina, Dejtonska, optimalan okvir ne samo za Republiku Srpsku i za Srbe, nego optimalan okvir i za Bošnjake i za Hrvate. S tim što bi trebalo riješiti pitanje Hrvata u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali kroz promjene federalnog ustava, a ne promjene ustava Bosne i Hercegovine. Još ćemo napraviti jednu kratku pauzu, pa ćemo nastaviti priču o Republici Srpskoj i o tome šta je budućnost nove vlasti koja će doći posle izbora u Republici Srpskoj. Ostanite s nama. Gospodine Mitroviću, prije nego što počnemo o najavljenoj temi, ovakva Republika Srpska o kojoj vi govorite ima svoje političare koji vode Republiku Srpsku, a su pod sankcijama. Je li to svijet ne razumije? Je li to mržnja? Je li to, ne znam, neposlušnost? Šta je to? Pod sankcijama su i ljudi i u Republici Srpskoj i u Federaciji, ali rekao bih... U Federaciji nisu ovoliko visoko rangirani. Da, i nisu iz istih razloga. Oni su tamo zbog korupcije, a ovi su ovdje zbog političkih stavova i napada i kršenja navodno Dejtonskog sporazuma. Vi znate da Milorad Dodik ima odranije američke sankcije, a da i Milorad Dodik i Željka Cvijanović, mislimo da aprila ove godine imaju sankcije i Velike Britanije. Mm-hmm. I to se traži i ova rezolucija Bundestaga da se i u buduće i Evropska unija, da se i ona pridruži sankcijama. To se neće dogoditi, mogu zemlje pojedinačno jer tamo treba jedinstvo, koliko znam. Naravno, ali te sankcije praktično ništa ne znače i te sankcije su potpuno kontraproduktivne. I rekao bi da je to odraz jedne nezrele, neozbiljne i politike bez vizije i bez koncepta i politike koja vodi daljem zavađanju i podjelama u Bosni i Hercegovini, nego što doprinosi onim zašto se navodno ti zalažu koji uvode te sankcije. E sad na ovu temu, kad sam vas pitao prije emisije, recite mi, gospodine Mitrović, kako će se završiti ovi izbori. Vi ste vrlo mudro rekli očekivano. E sad ja neću insistirati dalje, nego me nešto drugo interesuje. U proteklih 9 ciklusa pobjede SNSD-a, svašta se dogodilo, prirodne katastrofa, ne znam, korone, rata u Ukrajini. Covid-a. Korona, Covid-a. Šta novu vlast čeka? Novu vlast čeka posao koji pripada izabranim vlastima koja dobije podršku većine birača. Uh-huh. Naravno, a proći će očekivano? Očekivano, da. Podrška birača treba biti što veća da bi vlast bila što, da kažem, angažovanija i što odgovornija i da bi mogla da odgovori izazovima u ovom vremenu koje je pred nama. Republika Srpska ima neke svoje karakteristike koje možda druga područja i druge države nemaju. I to je nešto na čemu će se insistirati u sljedećem periodu, da će, pored ove zaštite dejtonskih prava i nadležnosti koje pripadaju Republici Srpskoj... Je li to zadatak broj 1? To je zadatak... Stalni. Stalni zadatak i od toga se neće odustati. Drugi zadatak je praktično ono što bi se moglo nazvati još jedno trojstvo. Hrana, voda, energija. I to je ono što očekuje novu vlast Republike Srpske. Da se molimo Bogu da nema prirodnih katastrofa. Da, kao što smo imali sušu 2010. poplave 2014. Hrana, voda, energija. Energija. Da.
i Republika Srpska ima mogućnost da kroz ta tri segmenta omogući svom stanovništu nešto što će biti uslov za funkcionisanje, za življenje na određenom prostoru. Republika Srpska ima velike površine poljoprivrednog zemljišta koje se ne obrađuju. I to je i tuga i tragedija, rekao bih. Ima dosta voda koje se naravno koriste i koje treba u budući koristiti za navodnjavanje poljoprivrednih kultura još i više. Ima energetske potencijale što obnovljuje, što ne obnovljuje i mogućnost da u narednom periodu izgradi kroz gasovod i da izgradi dvije elektrane na gas. To će biti termoelektrane, toplane. To je nešto što Republici Srpskoj daje sigurnost da će u predstojećim periodima, koje neće biti ni malo jednostavno, jer svijet je totalno na prekretnici. Osim toga što je sada u neredu i haosu, svijet je došao u situaciju. To je ono što je francuski predsjednik Macron rekao, prošla su vremena izobilja, prošla su vremena lagodnog življenja. Svijet se mora vratiti nekim stvarima, izvorima koje mora sačuvati. Ono uništavanje prirode nije nikakva teorija zavire, nego to je nešto što se dešava. I naravno da se to ne može preokrenuti i vratiti nečemu što je bilo. Ali se može u dobroj mjeri usporiti, pa u nekim segmentima čak i zaustaviti da racionalno gazdujemo onom što su ti prirodni izvori, odnosno što su te prirodne mogućnosti za proizvodnju i hrane i energije. I naravno ta voda koju treba racionalno koristiti, jer kad pogledamo da su suše nešto što se ponavlja sve češće, da imamo prvo meteorološku sušu kad ne padne kiša, pa onda imamo poljoprivrednu sušu jer poljoprivredne kulture ne mogu da uspijevaju. Na kraju imamo hidrološku sušu, ne mogu da dobiju hidrocentrale dotok vode. Kažu da Đerdap ne koristi više 30% kapaciteta zato što može samo 70% jer nema dotoka vode. O tome treba voditi računa i treba omogućiti da se što veći dio poljoprivrednih površina u Republici Srpskoj navodnjava. To treba biti procenat koji će naravno... Čime ako nema vode? Pa imamo mi te vodne potencijale. Resursi postoje. Resursi postoje, naravno trebaju velika ulaganja i to se sada već radi. Istekli smo neka značajna iskustva u toj oblasti, pogotovo kad je u pitanju Semberija, Posavina, evo i Lijevče polje. U mnogim stvarima mislim da ćemo u narednom periodu te stvari intenzivirati, da nećemo toliko zavisiti i da neće nas toliko pogađati suše koje su neminovne. Hoćete mi reći da će osnovni zadatak nove vlasti biti da Srbe u Republici Srpskoj hrane Srbi? Da stanovništvo Republike Srpske hrani Republika Srpska. Dobro, vi ste to, da. Ljepše je rečeno ovo što ste vi rekli. Ne, to je tačnije rečeno. Da, tačnije rečeno. A šta vlast da treba da uradi? Pa one strategije koje već postoje, kažem, treba ih ažurirati i dopuniti. A osim toga, na tom financijskom tržištu svjetskom, mislim da ćemo morati izaći sa nekim drugačijim programima nego što je to do sada bilo. Nije dovoljno da imate stabilnost budžeta i da imate redovne isplate plata i penzija. To nije dovoljno. Moraju se i plate i penzije povećavati. To ćemo raditi kao što se radilo i u proteklom periodu i svih ovih godina. Pomaga stanovništvo kad god se to bude moglo i koliko bude trebalo i koliko budu bile mogućnosti Republike Srpske. Nikad nećemo bježati od toga šta god ovi iz opozicije pričali. Ali moramo doći u situaciju da ta strategija mora da dobaci malo dalje. Ne samo na periode srednjoročne do 5 godina, nego treba da zamislimo kakva bi trebala da bude ovaj prostor, recimo, za 30 godina, do 2050. godine. To je vrlo težak zadatak i domisliti, a kamo li onda to napisati i pogotovo realizovati. Ali od toga se ne može pobjeći i to je nešto što je neminovnost, bez obzira ko bio vlast i kako se završilo sve to. Bez obzira na sve ove katastrofe koje su bili tokom vlasti, da ih ne nabrajam opet, ovo što ste vi rekli, vi ste rekli samo u nekom, ajde recimo, najboljem slučaju. Situacija može biti još gora. I da konstatujemo da rat u Ukrajini nema veze sa ovim što ste vi govorili, možda je samo ubrzao neke tokove. A koliko je onda dobro uopšte svi borite za vlast? Rekao bih da je svijet na prekretnici i tu prekretnicu označila je zapravo svjetska kriza kada je u pitanju virus COVID i korona. I to je dovelo do toga da je svijet počeo da se preoblikuje mnogo brže nego što je to i do tada bilo. I mislim da je to neki put kojim će krenuti sve države, sva društva, sve zajednice.
A ova ukrajinska kriza, ona je samo zapravo još više dodala na sve to koliko je svijet razjedinjen, koliko je u haosu, koliko ne postoji solidarnost. To se pokazalo pogotovo kad je u pitanju bio COVID i ta Evropska unija koju tako dižu u nebesa, ona nije mogla da međusobno iskaže bilo kakvu solidarnost. A sad ne može da iskaže solidarnost jer pojedine države uopšte neće da prihvate sporazum na nivou Evropske unije kojim bi se omogućavalo distribucija gasa na sve te države bez obzira kako taj gas do njih stigao. Mm-hmm. To samo govori o tome da se sve te države okreću onim što su vlastiti interesi njihovog stanovništva prije svega, a onoliko koliko je to neophodno da se to bude i na nekom višem nivou. Ali realno, Evropa ne može bez, barem za sad, bez ruskog plina, bez ruskog gasa, ne može bez naftnih derivata. I pored svega toga su uvedene sankcije Rusiji i Ukrajina dođe kao poligon, malo ćemo samo o tome, naravno, nećemo širiti priču. Ukrajina dođe kao poligon, kao Evrope i Rusija, u stvari je poligon Sjedinjenih Američkih Država i Rusije. I sviđa mi se jedna rečenica koju je rekao predsjednik Milanović, krivi smo mi koji podgrijevamo taj rat, bodreći Ukrajinu. Da, to je, negdje sam vidio naslov u novinama, kad je u pitanju te sankcije Evropske unije, sad da ne govorimo Americi, Amerika u tome ima svoje interese i ona najviše profitira od svih tih sankcija. Taj naslov je glasio, kad je u pitanju Evropska unija, samoubistvom do pobjede. Mm-hmm. Mislim da je tu dosta rečeno. S tim da će pobjeda biti nešto što je tako proglašeno, eventualno u nekim segmentima i čak u ovim nekim fazama dok sva traje ta kriza, a da to je zapravo samoubistvo Evrope. Nije to samo samoubistvo što će stanovništvo biti uskraćeno i za grijanje, i za hranu, i za, ne znam, prevoz i sve te stvari. To je samoubistvo svih onih ideja koje su mogle da cijeli svijet, a Evropa je središte i srž tog svijeta, do sada barem bila, koja su mogla da taj svijet stave u neku višu fazu i da u tog perioda tih silnih ratova i pogotovo tog jednoga krvavoga 20. vijeka i preslagivanje ovih 20 godina 21. vijeka dovede na jednu situaciju gdje će se više voditi računa i gdje će se više dogovarati i uvažavati ne samo interesi velikih, nego interesi malih. Nekad je važilo pravilo kad se tuku slonovi strada trava. Pa je onda drugo pravilo bilo cilj malih naroda je da prežive istoriju velikih naroda. Sad je cilj malih naroda da ostvare i svoj i suverenitet, identitet i interese i da sve to počiva na međunarodnom pravu. I Republika Srpska i srpski narod kao najbrojniji u Republici Srpskoj ima i pravo, ali još više obavezu da sve to i ostvari. Ali da prežive? Preživjeli smo. I ja mislim da su najgore i najteže stvari iza nas. Nismo u ovoj emisiji govorili uopšte u odnosima sa susjedima, ali ne mogu da pomenem nešto. Bez obzira na sankcije što su uvedene funkcionerima Republike Srpske, Dodik se sastaje s Putinom, s Milanovićem, s Orbanom, sa ovim Erdoanom, Vučića neću tu Pahorom. Pahorom, Vučića neću tu da brojim. I to mu opozicija zamjera. Pa, svaka opozicija i svugdje na svijetu ima samo tri cilja. Rušiti vlast, rušiti vlast i rušiti vlast. Mm-hmm. I šta god vlast uradi, koliko god to bilo dobro i nepobitnim činjenicama potkrijepljeno, opozicija će reći da to ne valja. I oni su zarobljeni u svemu tome, vičući ne valja ništa, propalo je sve i tako već viču 15 godina. Hvala vam lijepo što ste odvojili vrijeme za ovu emisiju i gostovanje na televiziji. Ja samo znam da će na izborima biti sve kao i prije, koji je navikao biti vlast, bit će koji je navikao biti opozicija, bit će jer dobro je jednim i drugima, čini mi se. Da. Slažete se? Naravno. Gospodin Mitrić, hvala vam lijepo. Nemojte da se vidimo za 4 godine, zvaću vas prije. Zovite. Poštovani gledalci, bio Slavko Mitrović. Nadam se da je do vas došlo malo riječi i malo priče ovog čovjeka koji istoriju i države i Republike Srpske i stranke zna jako dobro i mislim da je to dobro i pojasnio. Mi se vidimo za 7 dana u novoj emisiji. Ostanite uz naš program. Hvala vam.